Ministarstvo razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona objavilo je javni poziv za odabir korisnika grant sredstava podrška razvoju kantona za 2016. godinu. Riječ je o prikupljanju prijava za odabir korisnika sredstava u iznosu od 820.000 konvertibilnih maraka. U pitanju su znači projekti koji se realizuju na području cijelog kantona. Ono što je bitno naglasiti u ovom trenutku je da po prvi put u Bosni i Hercegovini apliciranje na ova sredstva ne iziskuje apsolutno nikakve troškove našim privrednicima. Također u komisijama koje će obrađivati pristigle aplikacije bit će prisutni predstavnici obrtničke komore, odnosno obrtnika, predstavnici privredne komore, odnosno malih i srednjih preduzeća i predstavnici ministarstva. Na taj način želimo da istaknemo neophodnost i da na neki način uspostavimo praksu jednog drugačijeg, transparentnijeg načina trošenja ovih budžetskih sredstava. Sufinansirat će se projekti promocije i razvoja poduzetništva do 50.000, subvencije za podršku obrtničkim komorama do 15.000, za podršku obrtu do 100.000 konvertibilnih maraka, IT poduzetništvo do 155.000, subvencije za podršku malih i srednjih preduzeća u iznosu do 400.000, subvencije za podršku novoosnovanim malim srednjim preduzećima i obrtima do 50.000, poticaje inovatorstvu do 20.000 konvertibilnih maraka, subvencije za zaštitu i registraciju autohtonih proizvoda do 10.000 i subvencije za promociju poduzetništva, medijska promocija, skupovi, sajmovi, konferencije, okrugli stolovi, web aplikacije do 20.000 konvertibilnih maraka. Posebnu pažnju u ministarstvu su posvetili da raspodjela sredstava bude ravnomjerna. Kada je u pitanju podrška novoosnovanim malim i srednjim preduzećima i obrtima, svi oni koji su registrovali malo i srednje preduzeće, odnosno firmu na području Tuzlanskog kantona ili koji su registrovali obrt u prvih 6 mjeseci ove godine, dobit će jednak iznos sredstava na ime refundacije troškova koje su imali prilikom registracije. Za povlačenje, odnosno za odobravanje tih sredstava, naši privrednici, odnosno obrtnici, trebaju da predaju samo rješenje o registraciji i dobit će svi jednak iznos sredstava. Sredstva se mogu koristiti za realizaciju projekata čiji je cilj efektivna implementacija lokalnog ekonomskog razvoja.